Za muslimanske vernike noćas je počeo mjesec Ramazana u 1442. islamskoj godini. Tokom 30 dana posta islamski vernici od zore do zalaska sunca uzdržavaju se od jela, pića, telesnih zadovoljstava kao i od grešnih misli i dela. Ovaj mjesec koji se u islamu smatra najvažnijim jer je u njemu, kako se veruje, počelo objavljivanje svete knjige Kurana, već drugu godinu obeležava se u vrijeme pandemije koronavirusa. Svijest kod naših ljudi je takva, makar s ovim s kojima sam se ja susreo, da nije bilo nekog otpora ili da kažem nekog inata s ovim što se nudi po pitanju poštovanja ovih mjera. Mi smo kao islamska zajednica obezbijedili, imali smo dobru saradnju i sa našim lokalnim zavodima za javno zdravlje. Ja sam skoro imao i susret sa predstavnicima Svjetske zdravstvene organizacije u Srbiji. Razgovarali smo o ovim temama. Ono što je sad posebno aktuelno kod nas jeste naša borba da pokušamo kod naših vjernika da podignemo svijest vezano za sam proces vakcinacije. Nasufović je poručio vernicima da i za vreme posta mogu primiti vakcinu protiv COVID-19 jer ona ne sadrži nikakve hranljive sastojke. Reisul Ulema Islamske zajednice Srbije istakao je važnost vere koja, kako je rekao, ima moć da čovjeka učini svetlom zvezdom na zemlji poput one koja krasi nebo. Musliman svoje životno vrijeme mjeri Ramazanom. Tako su naši dobri prethodnici planirali i u vremenu se orijentisali, pa je sve bilo ili će biti prije ili poslije Ramazana. Na veliku žalost, muslimani svijeta su prethodni Ramazan dočekali kao što i ovaj dočekujemo u vanrednim okolnostima i mjerama, a ipak se nadamo boljim danima, boljim vremenima i Bogu se molimo za spas i lijek svakog čovjeka. Ramazanski post obavezan je za sve punoletne i zdrave muslimane i trajeće do ramazanskog bajrama 13. maja.